Prvi put moj kontakt s djelom je u stvari preko moje sestre. To bi bilo možda već 2012. 2013. tako prije 9-10 godina skoro, nije manje. Sestra me uputila na ispovijed kod jednog svećenika u djelo. I nakon toga sam nastavio dolaziti na ispovijedi, tako upoznavao djelo sve više i više. Kad sam bila mlađa, sam išla u jednu zajednicu koju su vodile časne sestre karmeličanke i ona nas je uputila na ispovjed u katedralu. I onda preko ispovjedi sam čula za djelo i tako sam nastavila ići ponekad na neko predavanje i tako. I nakon dugo godina sam se odlučila pisati pismo i evo, sada sam u djelu. Djelo sam upoznala puno prije nego je djelo stiglo u Zagreb, odnosno u Hrvatsku. Za vrijeme svog školovanja i studija i specijalizacije u Zagrebu imala sam nekad nekih dilema i puno vremena i onda sam tražila među knjigama, tražila sam literaturu koja bi mi pomogla u mojim nekakvim dilemama. I našla sam jednu knjižicu našega oca koja se zvala Put. I tako sam je čitala stalno i ona mi je zapravo jako pomagala u mom životu i u mom studiju, odnosno mojoj specijalizaciji, učenju i u mom obiteljskom životu. I bilo je puno prilika zapravo da tu istu knjižicu podijelim svojim prijateljicama jer nikad nismo imali dovoljno vremena za vrijeme svoje edukacije za nešto drugo studirati ili učiti, nego nam je trebala neka kratka crtica, neki poticaj da nas zapravo drži nekako u dobrom raspoloženju i radosti u našem svakodnevnom životu. I tako je krenulo sa Putom. Onda kad bi god vidjela neki naslov ili neku knjigu ili nešto što je napisao Sveti Jose Maria Escrivá de Balaguer, ja bi jednostavno tu knjigu morala imati, kupiti i čitati i podijeliti malo. I onda sam bila zapravo na neki način, nisam iznenađena, nego mi je to bila radost velika kad sam vidjela i upoznala da djelo živi u Hrvatskoj, ali dosta kasno u odnosu na djelo koje je došlo tu prije 18, a ja sam tek 2014. godine zapravo došla u osobni kontakt sa djelom. Tako jer sam bila na jednoj ispovjedi i dobila sam jednu sličicu i dobila sam uputu od svećenika da čitam Put. Da je to jedna jako zgodna knjiga, da trebam čitati Put. Ali ja sam pročitala Put, a možete Kovačnicu, ali ja sam pročitala i Kovačnicu, a možete i Brazdu, pa i Brazdu sam pročitala. Jer su to već bile sve knjige koje smo mogli nabaviti u Hrvatskoj i onda je bila prilika za jednu duhovnu obnovu i na koju me uputio zapravo moj suprug koji je dospio isto tako u katedralu na ispovjed i onda je dobio uputu za jednu krasnu duhovnu obnovu u Vepricu u Makarskoj u kojoj me je upisao bez da me je pitao i ja sam tamo otišla i evo me tu sam. Upoznala sam djelo prije nekih 9 godina kad mi jedna prijateljica na fakultetu rekla da misli da bi Opus Dei bio prava stvar za mene. Onda je meni trebalo nekih 3 godine da uopće dođem prvi put u centar i onda mi je nakon toga trebalo još možda nekih 6 godina da napišem pismo. Tako da, ali mislim da je najbolja stvar koja mi se dogodila u životu. Bila sam u Luksemburgu. I kad sam stigla u Luksemburg sam išla jer sam išla babysitat, raditi kao babysitter. I čim sam stigla u Luksemburg jako brzo nakon toga pokušala sam pronaći centar tamo, ali kako ga nisam uspjevala naći jer ga nema, kontaktirala sam centar u Belgiji i oni su mi dali kontakt jedne numerarije. I tako sam u kontaktu s numerarijama, supernumerarijama sudjelovala u nekim aktivnostima koje su bile u Luksemburgu. Išle smo na misu za Sveto Jose Mariju koja je tad bila na francuskom u Luksemburgu i zapravo je to moje iskustvo univerzalnosti i širine Opusa Dei o kojoj je Sveti Jose Marija pričao. I osjećala sam se kao u svojoj obitelji, nisam se osjećala da sam sama i ne znam, za mene je to bilo baš posebno iskustvo.
Ja sam djelo upoznala tako da sam upoznala jednu osobu koja dolazi iz Engleske i za mene je bilo fascinantno da ona uči hrvatski jezik, zato što nekako mi smo svi navikli da moramo učiti jezike većih naroda i onda mi je to bilo jako lijepo da se neko interesira za našu kulturu i za naš jezik. I onda sam malo po malo upoznala da je to osoba iz djela i onda mi se svidjelo kako mogu spojiti to neku univerzalnu sliku svetosti sa onim malim što ja radim. I tako sam nastavila onda u djelu. A djelo sam upoznala kao vjerojatno većina ljudi u Hrvatskoj preko velečasnog Ramosa i ispovjedi u katedrali. Tu sam onako prvi put došla u kontakt sa djelom, ali sam to onako nekako brzo i zaboravila. Kako sam se ispovjedila, tak sam i otišla. A onda nekako par godina kasnije na faksu moja cimerica me pitala jedan dan hoćeš ići sa mnom na razmatranje. Ja sam rekla pa ajde može, bila sam dobre volje, sjećam se, baš sam položila ispit i tako nisam imala što raditi, idem ja s njom na razmatranje. Došla i ostala, evo, to je ta priča.